Isuse Marija, dobro jutro svima, evo, i svima smo se javljamo. Ja mislim da je 17. dan hodočašća prema Međugorju osobnog zavjetnog puta i za Hrvatsku našu. Pa, s obzirom na toliko potreba ljudi i svega, danas bi mi nakanili nakanu za prijatelji moji. Za svu malu djecu koja se bore sa raznim bolestima i nekakvim Teškoćama zdravlja i razvoja, i za sve njihove roditelje koji se skupa s njima bore i prolazi kroz to sve, neke Bog da snage i vjere i pomoći u tome. Evo, danas ćemo nakaniti za svu djecu našu Hrvatsku, pogotovo koji su u potrebi zdravstvenoj i zdravu, za obitelji, za hrvatski narod, da bude što više dice. Evo, neka bude i nakana za moj Tonček. Jedan dan se oženi, možda ovo bude i jedan dio puta koji smo promijenili život, nikad ne znaš, to dragom Bogu u ruke. Da ne bi ovo zvučalo malo neozbiljno za našu dječicu. Hvala što nas pratite i molite za nas, treba nam svaki vaš učenac nam puno znači. Eto, Božji blagoslov.